Sutra u ovom terminu igraće Roger Federer i... Prolazi Andy. Ovde je sada vrh meč. Sada ostaje ga Tomas Berdych i... Odličan backing Berdycha, a Murray ponovo vrlo stegnut. Druga set lopta za Berdycha. Ovo je out. Neće to ipak proveriti Andy Murray. Tomas Berdych dobio prvi set protiv Andy Murraya sa 6-3. Posle 45 minuta igre. Vrlo mekan volej Andy-a. Fenomenalan drive volej. Greši Berdych. Nije žurio Berdych da završi. Pogađa Berdych. Prvo 6-3 Berdych, pa onda i 6-3 Murray u drugom setu. Nije bilo toliko prelomnih trenutaka kao u prvom. U četvrtom gemu je u stvari sve rešeno kada... Greši Berdych. Defensivan forking ponovo. Dolazi do prve pobjede ove godine na Masters kupu Andy Murray. Pobjeda nad Tomasom Berdychom 3-6, 6-3 i 6-4. Neizvestan i težak meč kakav se očekivao. Uostalom, kad god odvojica tenisera kroče na teren, igraju jedan protiv drugog, očekuje se treći odlučujući set. Tako je bilo danas.